Poštovani i dragi prijatelji, veoma poznata muzička grupa i veoma cijenjena u cijelom svijetu, a posebno na našem području, održat će u Banja Luci jedan poseban koncert. U pitanju je muzička grupa Divan Hana. 20. maj u Narodnom pozorištu. Zlatno doba kao već prepoznatljiva i visokokvalitetna obrazovna, stvaralačka i produkcijska kuća daje dvije karte u vrijednosti od 20 eura potpuno besplatno. Da biste dobili dvije karte za koncert Divan Hana u Banja Luci, potrebno je da pošaljete poruku na e-mail koji se nalazi na ekranu i u opisu ispod ovog videa. Zlatno doba 369@gmail.com sa kratkim tekstom zašto baš vi želite biti dio tog koncerta. Hvala vam i uživajte u prekrasnoj muzičko-umjetničkoj večeri.